Svečano uručenje nagrade Mija Aleksić biti glumac za 2020. godinu glumcu Gordanu Kičiću i projekcija njegovog filma Realna priča biće organizovana u subotu 3. oktobra u 20 sati u Velikoj sali Kulturnog centra u Gornjem Milanovcu. U petak već drugog prikazat ćemo film Čovjek iz hrastove šume iz 1964. gde je Mija Aleksić naravno glavna uloga. Već sutradan dobitnik nagrade, treće nagrade Mija Aleksić biti glumac, gospodin Gordan Kičić, pre projekcije filma Realna priča koju je on i režirao, bit će mu dodeljena nagrada. Moramo da kažemo da nagradu su predložili prethodni laureati, znači Nenad Jezdić i Nebojša Dugalić. U preporuci do sadašnjih laureata nagrade Mija Aleksić biti glumac, između ostalog piše da je Gordan Kičić tokom svoje karijere pokazao izuzetan i zavidan spektar glumačkih kreacija, kako dramskih, tako i komičnih, često i unutar jedne iste uloge, vešto i maštovito kombinujući registre različitih žanrovskih postupaka. I gospodin Kičić je više puta istakao da mu je veoma bitna ta nagrada, i tako da pozivamo sve u subotu da dođe da pogledaju film Realna priča, gde će pre filma biti dodeljena nagrada Mija Aleksić biti glumac. Tu će biti naravno, pored predsednika opštine i predstavnici Filmskog centra Srbije, a nadamo se da će ponovo doći i sin Mije Aleksića, tako da će biti u potpunosti svečana dodela nagrada. Ono što je poslastica za završetak dana Mije Aleksića je predstava Nečista krv Narodnog pozorišta, u kojoj glume prethodni laureati, znači i Jezdić i Dugalić. Manifestaciju dana Mije Aleksića prati i izložba Mija Aleksić biti glumac, autora Bobana Stefanovića, koju posetioci Kulturnog centra mogu da pogledaju do polovine oktobra. Ona je rađena u saradnji sa svim institucijama sa kojima je gospodin Mija Aleksić sarađivao, znači i sa njegovom porodicom i sa Narodnim pozorištem i sa svim relevantnim ustanovima u kojima je on radio. Model manifestacije koje traje do 9. oktobra utvrđen je nakon višegodišnjih istraživanja karijere našeg velikog umetnika i sadrži nekoliko oblasti savremenog stvaralaštva, pozorišnu, filmsku, likovnu, vizuelnu i muzičku umetnost, ali i oblasti kulturnog nasleđa koje se odnose na otkrivanje, prikupljanje, istraživanje i dokumentovanje ove građe.